Pripadnici stanice javne bezbjednosti Foča, jedinice za podršku, lišu slobode danas oko 15 časova i 45 minuta osuđenika i bjegunca Radovana Stankovića. Ono što možemo u ovom trenutku reći da je akcija realizovana na osnovu dojave građanina da se u svom područnom stanu u Foči nalazi Radovan Stanković. On jeste pokušao pobjeći od strane policije, ali je uspješnom akcijom lišen slobode i nadomak zgrade u kojoj stanuje. U ovom trenutku on se nalazi u stanici javne bezbjednosti Foča i oko 18 časova trebao bi biti sproveden u kazneno-popravni zavod Foča.